Odlukom odbornika na 38. redovnoj sednici Skupštine grada od 1. septembra boravak mališana u vrtićima predškolske ustanove Naša radost i vrtićima pri osnovnim školama u Čantaviru i Đurđinu biće besplatan, dok će boravak u verifikovanim privatnim vrtićima grad sufinansirati po detetu u iznosu od 10.000 dinara. Početak radova na izgradnji puta u naselju Prozivka, koji će povezivati ulice Lovre Bračuljevića i Matije Gubca, očekuje se u narednom periodu. Za oko mesec dana mališani u mesnoj zajednici Dudova Šuma i Kertvaroš dobit će nova moderna igrališta koje gradu poklanja kompanija Vojput, dok će u naredna dva meseca u 8 mesnih zajednica grad uraditi upodobljavanje igrališta kako bi sva dečija igrališta bila u skladu sa pravilnikom o bezbednosti dečijih igrališta. Na današnji dan, daleke 1901. godine, formiran je subotički fudbalski klub Bačka, koji se zvanično smatra za najstariji fudbalski klub ne samo u Jugoslaviji i Srbiji, već i u regionu. Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Jasmina Tatić, a vi pratite Infoblok i Eko televizije. Odlukom odbornika na 38. redovnoj sednici Skupštine grada od 1. septembra boravak mališana u vrtićima predškolske ustanove Naša radost i vrtićima pri osnovnim školama u Čantaviru i Đurđinu biće besplatan, dok će boravak u verifikovanim privatnim vrtićima grad sufinansirati po detetu u iznosu od 10.000 dinara. Ovo je još jedna dobra odluka i veliki iskorak u oblasti socijalne politike uz sve druge socijalne usluge koje se plaćaju na nivou grada. Od personalnih asistenata do dnevnog boravka za decu i mlade ometene u razvoju, usluge stanovanja uz podršku kao i pomoći trudnicama i majkama za rođenje prvog deteta, rekao je gradonačelnik. Za realizaciju ove mere u praksi će biti potrebno oko 165 miliona dinara. Sljedeći korak je rekonstrukcija objekata u kojima će deca biti smeštena kao i proširenje kapaciteta. Bakić je istakao i da ova odluka nije doneta da bi se ukinula za godinu dana. Prvo, ja sve ovakve odluke kada donosim, ja to radim sistemski. I upravo ne da bi ta odluka bila ukinuta za godinu dana, da nismo ništa uradili. Zato pričam o realnim sredstvima. Znači, ova odluka samo može dodatno da se osnaži i da se u nekom iznosu poveća, pogotovo po pitanju subvencije za verifikovane privatne vrtiće. Kao i što sam rekao u Skupštini, sa 10.000, Bože zdravlje, da odemo na 20.000 dinara. Nikako da se ukine, pa ne daj Bože, naopak, onda to neće biti dobro generalno za grad i za njegov budžet. Opozicija je glasala za predlog da vrtići od 1. septembra budu besplatni, ali su ipak iznijeli određene zamerke, a pre svega da je reč o uvodu u predizbornu kampanju. Dali smo zamerku da u toku njihovog mandata, sad vidimo da je treća godina kako ova vlast vlada, nije izgrađen ni jedan vrtić. Imamo dugogodišnji problem zaista sa centralnom kuhinjom i naši mališani se hrane iz nekih drugih izvora. Tako da jednostavno vidimo da je ovo isključivo negde zaista poruka da je kampanja u toku. Odbornici su sa 53 glasa usvojili izveštaj o ostvarenju budžeta grada za period od 1. januara do 30. juna tekuće godine. Početak radova na izgradnji puta u naselju Prozivka, koji će povezivati ulice Lovre Bračuljevića i Matije Gubca, očekuje se u narednom periodu. Igralište koje se nalazi na delu parcele gde će prolaziti put neće biti uklonjeno, kažu nadležni, već će na adekvatan način biti ograđeno i obezbeđeno. Još 2008. godine usvojen je plan detaljne regulacije mesne zajednice Prozivka u okviru kojeg je obuhvaćena i ulica koja će povezivati dve ulice, Lovre Bračuljevića i Matije Gubca. Iz javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje kažu da će deo igrališta koje se nalazi na parceli gde je planirana izgradnja kolovoza ostati na toj lokaciji, da će samo jedna sprava biti dislocirana nekoliko metara dalje. Ova ulica povezuje ulice Lovre Bračuljevića i Matije Gubca. Na taj izgradnjom ove ulice ostvariće se svoj kontinuitet u saobraćaju, u smislu da ćemo imati jednu saobraćajnicu koja povezuje ulicu Maksima Gorkog sa Bajnackom, znači imat ćemo jednu paralelnu saobraćajnicu sa Beogradskim putem. S obzirom da se na delu parcele puta na kojoj se planira izgradnja kolovoza nalazi deo dečijeg igrališta, deo tog igrališta će biti samo izmešteno.
dječje igralište ostaje na ovoj lokaciji gdje je i bilo i u planu je da se postavi između kolovoza i dječjeg igrališta ograda kako bi se zaštitila deca. Sagovornik dodaje da je zbog potreba radova isečeno i nekoliko stabala na pomenutoj parceli, ali da će ona biti nadoknađena. U okolnom prostoru postoji dovoljno, znači postoji površina na kojoj postoji mogućnost da se zasadi novo drveće, tako da ćemo gledati da se to popuni adekvatno. Radovi se finansiraju sredstvima koje je grad dobio od Uprave za kapitalna ulaganja. Za oko mjesec dana mališani u mesnoj zajednici Dudova Šuma i Kertvaroš dobit će nova moderna igrališta koje gradu poklanja kompanija Vojput, dok će u naredna dva mjeseca u 8 mesnih zajednica grad uraditi upodobljavanje igrališta kako bi sva dečija igrališta bila u skladu sa pravilnikom o bezbednosti dečijih igrališta. U toku su radovi na pripremi terena za izgradnju igrališta u Šumskoj ulici u mesnoj zajednici Dudova Šuma. Igralište će na ovom mestu biti izgrađeno i opremljeno zahvaljujući sredstvima koje je donirala kompanija Vojput, a grad je odabrao dve lokacije na kojima će biti izgrađena nova, moderna igrališta veličine po 300 kvadratnih metara. Drugo igralište koje će biti urađeno zahvaljujući donaciji Vojputa bit će u mesnoj zajednici Kertvaroš, gde će postojeće igralište biti modernizovano. Oba igrališta imaće tartan podloge i najmoderniju opremu koja će imati sve neophodne sertifikate usklađene sa pravilnikom o bezbednosti dečijih igrališta. Na igralištu će biti multifunkcionalni tobogan, dve ljuljaške, dve njihalice, dve klackalice i vrteška, a završetak radova se očekuje za oko mesec dana. Zbog tako obimnih, da kažemo, velike površine koje je potrebno, grad se opredelio gledajući i frekventnost posetilaca za dve lokacije. Jedna je u, tako reći, Šumskoj ulici, ili kako ste vi rekli, Cara Lazara u mesnoj zajednici Dudova Šuma, dok je druga u Antona Aškerca u mesnoj zajednici Kertvaroš, gde ima postojeće igralište koje je trebalo da se upodobi, međutim iskoristit će se da se modernizuje potpuno ovo igralište, a postojeće sprave sa tog igrališta će se iskoristiti za dopune na određenim drugim lokacijama koje imaju u toj mesnoj zajednici. Svake godine grad izdvaja određena novčana sredstva za kapitalno održavanje igrališta, a iz ovog budžeta se radi i na upodobljavanju igrališta kako bi se uskladila sa pravilnikom o bezbednosti dečijih igrališta. U naredna dva meseca će u 8 mesnih zajednica biti urađen ovaj posao, i to u mesnim zajednicama Čantavir, Bačko Dušanovo, Bikovo, Kelebija, Novo Selo, Kertvaroš, Ker i Peščara. Gde će se uraditi također, kao što svaki put radimo, postavljanje zaštitne podloge, zatim usaglašavanje, to jest prepravke sprava u skladu sa standardima, negde je potrebno i dopuniti sa novim spravama ili potpuno zameniti spravu ukoliko se ne može prepraviti, zatim formiranje ivičnjaka, planiranje tla i na kraju nasipanje, to jest formiranje te udarne podloge. Za kapitalno održavanje dečijih igrališta iz budžeta grada za ovu godinu opredeljeno je 10 miliona dinara. Vlada Srbije usvojila je uredbu za podsticanje ženskog preduzetništva i namenila 600 miliona dinara bespovratno za podršku firmama koje su u vlasništvu žena, saopštilo je Ministarstvo privrede. Novac koji se izdvaja za program podsticanja ženskog preduzetništva predstavlja kombinaciju bespovratnih sredstava iz budžeta i povoljnih kredita Fonda za razvoj, navodi se u saopštenju. Ukupan iznos novca koji je izdvojen sada je 6 puta veći nego ranije, s obzirom na to da je prethodnim konkursom za program za žene i mlade bilo namenjeno 100 miliona dinara, a sada je samo za žensko preduzetništvo 600 miliona dinara, dok iznos bespovratnih sredstava ide i do 50%. Sredstva opredeljena programom namenjene su za finansijsku podršku novoosnovanim i postojećim preduzetnicama, kao i mikro i malim privrednim društvima koja su registrovana u Agenciji za privredne registre, a čiji je osnivač i zakonski zastupnik žena. U privrednom društvu koji ima više osnivača, minimalni udeo koji mora biti u vlasništvu jedne ili više žena je 50% i jedan od zakonskih zastupnika mora biti žena. Subotički fudbalski klub Bačka 1901 obeležava jubilej 122 godine postojanja i uspešnog rada, pa ovom sportskom kolektivu posvećujemo naredne minute današnjeg izdanja Infobloka. Na današnji dan pre 122 godine osnovan je Subotički fudbalski klub Bačka 1901.
Povodom ovog lepog jubileja upitali smo dugogodišnjeg kapitena ovdašnjih crveno-belih Zorana Mandića zbog čega najstariji fudbalski klub ne samo u nekadašnjoj Jugoslaviji i sadašnjoj Srbiji, već i u regionu toliko puno znači ljubiteljima takozvane najlepše sporedne stvari na svetu. Znači puno zato što je bila, kao da kažem, kolevka tog subotičkog fudbala, znači svi iz ovog dela subotičkog atara. Igrači su, znači, bilo im je čast da dođu da igraju, to je neki nivo bio, kvalitet, jedan koji se, kako zovemo, Bačka je bila ne u najvišem nivoima ranga tadašnjih futbalskih, ali u moje vreme kad je se takmičila, to je bio neki srednji nivo, znači treća liga, treća saveznog ranga, tada je još tad bio savezni, tako da veoma, kao da kažem, je bio cenjen. U raznim uzrasnim kategorijama fudbalskog kluba Bačka 1901 Zoran Mandić neprekidno je igrao od 1976. do 2002. godine i u ovom klubu obavljao je sve važnije funkcije od kapitena preko trenera pa do predsjednika. U to vreme popularni stadion kraj Somborske kapije bio je njegov drugi dom i za taj period vežu ga brojne lepe uspomene kojih će se uvek rado sećati. Jedna od najlepših stvari je generacija 82. i 83. To samo prvenstvo 82. i 83. borba sa FK Palićem za prvo mesto, ta u zadnjem kolu utakmica derbi. Derbi na derbijima, kako zove, Palića i ovog Bačke. Na Bačkinom stadionu, gde je stvarno jedan veliki broj, kako zove, gledalaca bio. Mi koji smo igrali, da do tada nikada nije ni bilo toliki broj i ovog gledalaca. Fudbaleri Bačke 1901 trenutno se takmiče u okviru Severne grupe Vojvođanske lige, u kojoj će novi šampionat startovati 12. avgusta, a funkciju sportskog direktora sada obavlja nekadašnji trener Slobodan Kustudić, koji se takođe prisetio nekih najvažnijih momenata iz dosadašnje istorije subotičkih crveno-belih. Bačka je zvanično i dokumentovano najstariji fudbalski klub u Jugoslaviji, normalno sada i u Srbiji. Povodom tog jubileja mi ćemo to skromno proslaviti, imat ćemo prijateljsku utakmicu sa ekipom iz susedne Mađarske. Bačka je imala u svojoj istoriji puno fantastičnih igrača, evo samo da nabrojim da imala 7 reprezentativaca. Dozvolite da pročitam: Andrija Kujundžić Čiča, Remija Marcikić kapetan, Mihajl Čečkeš, Lajko Jakoveti, Tihomir Bata Ognjanov, Anton Rudicki i Josip Zemko. Znači, sve su to bili vrhunski igrači, reprezentativci. Zahvaljujući svom dosadašnjem dugogodišnjem renomeu, fudbalski klub Bačka 1901 zaslužuje mnogo bolji tretman, ali ovaj skromni sportski kolektiv ipak uspešno odoleva brojnim problemima, pre svega finansijske prirode, i ponosno prkosi zubu vremena, pa i u taboru subotičkih crveno-belih trenutni prioritet formiranje omladinskog pogona koji je ugašen pre izvesnog vremena. Otkad je Tomislav Karadžić otišao sa dužnosti predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, on je u par navrata pomagao Bačkoj. Zadnji put je renovirane su službene prostorije, obnovljena je tribina, stavljen je semafor i od tada mi smo na nekoj margini. Tek sada pokušavamo da uspostavimo neku saradnju sa fudbalskim klubom Spartak, da će nam par ovih mlađih igrača, međutim po meni to je nedovoljno. Bačka bi trebala bude po meni ekspozitura fudbalskog kluba Spartak, da tu stasavaju mlađi igrači. Od sutra će biti izmenjene trase pojedinih autobuskih linija, saopšteno je iz javnog preduzeća Subotica Trans. Linija broj 4 Veliki Radanovac-Livka će saobraćati do i od stajališta Teretna stanica kod Lidla.
Linija 6 Mali Bajmok vikend naselja će iz smera Malog Bajmoka nakon stajališta Pošta 1 saobraćati ulicom Maksima Gorkog do ulice Braće Radić, kroz koju saobraća do ulice Bajnacka. Iz Bajnacke ulice će Senčanskim putem saobraćati do novoizgrađene deonice kojom će saobraćati do Lošinske ulice, odakle će ulicom Đorđa Natoševića doći do Segedinskog puta, odakle nastavljaju uobičajenom trasom linije 6 prema vikend naselju, to jest Paliću. U ulici Braće Radić će biti postavljena privremena autobuska stajališta i to kod raskrsnice ulice Braće Radić i Bajnacke, kod mesne zajednice Bajnat, odnosno kod bazena Prozivka, na raskrsnici ulica Braće Radić i Kumičićeve, kao i kod raskrsnica ulica Braće Radić i Pavla Štosa. Privremeno autobusko stajalište će biti postavljeno i na raskrsnici ulica Đorđa Natoševića i Magnetna polja. Linija 9 Srpski šor ATB Sever će saobraćati iz smera Srpskog šora uobičajenom trasom linije do ulice Đure Đaković, odakle će Senčanskim putem preko Lošinske i Đorđa Natoševića doći do ATB Sever. Linija 10 Palić naselje Livka će saobraćati do i od stajališta teretna stanica kod Lidla. Linija 16 Teslino naselje Aleksandrovo će nakon stajališta Sud saobraćati ulicom Đorđa Natoševića i Lošinskom i dalje novoizgrađenim putem do Senčanskog puta. Senčanskim putem će saobraćati do ulice Maksima Gorkog, odakle će od stajališta Patrije nastaviti uobičajenom trasom linije 16. Autobusi na liniji 16 će koristiti stajališta na Senčanskom putu. Za vreme trajanja ove izmene na trasama linija 6 i 16 stajalište SUP i teretna stanica neće biti u upotrebi. Stajalište Jadran i dalje ostaje van upotrebe. Linija 1A Kelebija opština Novo naselje, linija 2 Srpski šor KTC kao i linija 3 Makova sedmica Bajski put ostaju na trenutnim trasama linija. Prigradske i međumesne linije prema Šupljaku, Bačkim Vinogradima, Malim Pijacama, Kanjiži i Novom Kneževcu će sa međumesne autobuske stanice saobraćati preko Senčanskog puta i novoizgrađene deonice do Lošinske i ulice Đorđa Natoševića. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će privremeno biti isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Od 9.30 do 12 časova struje neće biti u ulicama Cara Lazara 3 i Aleja Maršala Tita broj 2, a od 8.30 do 11.30 Kopaonička 2 i 4, Bajmočka od broja 92 do 99, Banijska 58 i 60, Braće Ribnikar broj 1 i 3, u ulici 360 Nova, Karolja Bitermana, Kireška, Hrastova, Save Kovačevića, Jovana Cvića, Konstantina Petrovića, Avalska, 359 Nova, Baštovanska, Heroja Pinkija, broj 99, 101, 103, 105, 110 i Partizanskih baza broj 128 i 130 u okolini. Od 10.45 do 11.45 struje neće biti u Maloj Bosni, broj 125 do 130, a od 9.45 do 10.45 u ulici Subotička između broja 26 i 77 i početak oko Doma zdravlja, Mala Bosna, Salaši od broja 349 i 368, Vojvođanska broj 1 i 2A i od 8.45 do 9.45 Mala Bosna, Salaši broj 327 i 348. Da vidimo sada kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. Sutra pre podne umereno oblačno, popodne pretežno sunčano, duvaće slab severoistočni vetar, minimalna temperatura 22, maksimalna dnevna 35 stepeni. Biometeorološke prilike će nepovoljno uticati na većinu hronično bolelih i osetljivih osoba, pa im se savjetuje oprez, smanjenje fizičke aktivnosti i pridržavanje saveta lekara. Promenljivo raspoloženje, pospanost i smanjena koncentracija su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja. U saobraćaju je neophodno povećanje opreznosti. Na kraju još jednom podsjećanje na najvažnije vesti. Odlukom odbornika na 38. redovnoj sednici Skupštine grada od 1. septembra boravak mališana u vrtićima predškolske ustanove Naša radost i vrtićima pri osnovnim školama u Čantaviru i Đurđinu biće besplatan, dok će boravak u verifikovanim privatnim vrtićima grad sufinansirati po detetu u iznosu od 10.000 dinara. Početak radova na izgradnji puta u naselju Prozivka, koji će povezivati ulice Lovre Bračuljevića i Matije Gubca, očekuje se u narednom periodu.
Za oko mesec dana mališani u mesnoj zajednici Dudova Šuma i Kertvaroš dobit će nova moderna igrališta koje gradu poklanja kompanija Vojput, dok će u naredna dva meseca u 8 mesnih zajednica grad uraditi upodobljavanje igrališta kako bi sva dečija igrališta bila u skladu sa pravilnikom o bezbednosti dečijih igrališta. Na današnji dan, daleke 1901. godine, formiran je subotički fudbalski klub Bačka, koji se izvanično smatra za najstariji fudbalski klub ne samo u Jugoslaviji i Srbiji, već i u regionu. Bio je ovo Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite dalje uz program U Eko televizije.